Danas u Novom Sadu oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 8 stepeni, tokom dana do 11. Umeren severoistočni veter duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, 1012 milibara. Oblačno vreme sa kišom i sutra u Novom Sadu. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 8 stepeni, dok će maksimalna dnevna biti 13. Slab vetar jugozapadnog pravca duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak u manjem padu, 1009 milibara. Iz Instituta za voćarstvo i vinogradarstvo navode da su kiša i vlažnost potrebni u ovoj fazi cvetanja, ali ne i jak vetar koji može oštetiti cvetove. Jak ortanski vetar svakako smeta voćka, može doći do mehaničkih oštećenja i do sprečava se letenje insekata od pašivača. Kiša koja pada, nadamo se da će da dokladim je zastatak vlage koji smo imali u prethodnom periodu, ali u svakom slučaju jak ortanski vetar koji duva u košarskom području nije povoljan kako ni voćarima koji ne mogu da dobavljaju svoje poslove, niti voćkama. Sve do petka u Novom Sadu preovladavaće oblačno vreme sa kišom uz osetan pad temperature. Od petka nas očekuje razvedravanje, a za dane vikenda sunčano i osetno toplije. Jutarnje temperature u ovom periodu bit će u intervalu od 8 do 17, a najviše dnevne između sutrašnjih 13 do 26 koliko će biti izmereno u nedelju. Nepovoljne su biometeorološke prilike za većinu hroničnih bolesnika, a posebno za cerebrovaskularne bolesnike i osobe sa respiratornim oboljenjima. Kod meteoropata reakcije se mogu javiti u vidu reumatskih bolova, glavobolje i neraspoloženja.